A koliko naših ljudi živi u inostranstvu i kako će dijaspora učestvovati u popisu stanovništva, o tome ćemo u nastavku. Naš gost je Arben Jakupi, direktor uprave za saradnju sa dijasporom i seljenicima. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dakle, vi ste pozvali članove naše dijaspore da učestvuju u popisu stanovništva. Na koji način, kako će se oni popisivati u Crnoj Gori? Pa meto... u koji dio diaspore, to, to da kažemo. <laughs> Naravno, pa jednostavno metodologijom koju je Monstat i odredio, to je da svako domaćinstvo koje ima jednog člana uh, u Crnoj Gori prisutnog za vrijeme popisa može popisati svoju porodicu na jedan vrlo jednostavan način, a Vrlo dobro znamo da mnogi naši građani, da se tako izrazim, koji su trenutno u dijaspori, imaju nekog u svojim domovima koji može odraditi taj zadatak za njih. Naravno, veliki broj domaćinstava je totalno celio s ovih prostora i bukvalno nikog nemaju u svojim domovima, te apelujemo ovom prilikom da nađu načine da makar jednog člana punoljetnog, potrebno je da bude punoljetan član, a, boravi u ovom periodu u Crnoj gori i da popiše e, svoje članove porodice, jer ovo je izuzetno važan moment, zato što se na osnovu popisa mnoge strategije prave za naredni period, te ne treba prespavati ovaj, ovaj period, već se aktivno, aktivno uključiti. Naravno, poziv je za onu dijasporu prije svega, Koja, nema, koja ima naše državljanstvo, oni su u mogućnosti da se popišu, a nažalost ona dijaspora koja se odrekla crnogorskog državljanstva neće biti u mogućnosti da se popiše na ovom popisu. Kakve su povratne reakcije? Hoće li se oni odazvati vašem pozivu, budući da je ranije bilo i poziva iz dijaspore na bojkot popisa stanovništva? Ja apsolutno razumijem dijasporu da je veliki dio zagovarao da bude i bojkot popisa, ne ovaj bojkot koji je bio vezan striktno za politička pitanja, već bojkot popisa zato što, nažalost, i ovog puta dijaspora je bila na zadnjem mjestu da se njeno pitanje, ajde da kažemo, dogovori na jedan veći način. Kao i što vidite, u zadnjem momentu se poziva dijaspora da se popiša. Mislim da je imalo dovoljno vremena da se njihovi glasovi čuju i napravi strategija koja će njima njima i odgovarati. A, međutim, kada se a, spustila magla da, da se simbolički izrazim, onda i Dijaspor odlučila da prihvati ovaj način popisivanja i naravno svakodnevno smo u komunikaciji sa njima, bukvalno uprava svakodnevno ima zati od njih, podučavamo ih, često ih i usmeravamo na Monstat da se njima jave, jer mi ne možemo postići da odgovorimo na sve njihove zahtjeve i očekujemo da se popišu u velikom broju. E sad, vi niste čekali ovaj zvanični popis stanovništva, već ste i sami uradili određeni popis dijaspore ili tako. Šta kažu vaši posljednji podaci? Koliko naših ljudi živi u uh, inostranstvu i u kojim državama najviše? Zatekli smo stanje u upravi da, da nismo imali uh, sistemski popisanu dijasporu što do nekle i razumijem, zato što mi imamo skromne resurse i mogućnosti da taj veliki posao odradimo. Međutim ja sam iskoristio a, funkciju koju obnašam, javio sam se Ujedinjenim nacijama, tačnije njihove kancelariji iom ovdje u Podgorici i moram ih zaista javno pohvaliti. Našli su na razumijevanje da nam daju grant da a, upravi za saradnju sa dijasporom i krenu u projekat popisivanja naše dijaspore širom, širom svijeta. Kad kažem popisivanje, govorimo o brojci svih onih koji žive van granica Crne Gore, jer kao što znate, dijaspora Crne Gore se dijeli na tri segmenta. Jedan dio dijaspora je ona dijaspora koja ima crnogorsko državljanstvo i tu smo u mogućnosti napraviti neki popis kao država, ali imamo i dijasporu koja ima dvojno državljanstvo i imamo najveći broj dijaspore koja uopšte nema crnogorsko, crnogorsko državljanstvo. Mi smo sa Ujedinjenim nacijama dobili rezultate. Zvanično imamo 55 procenata stanovništva koji živi van granica Crne Gore, izuzimajući Argentinu i Tursku, jer zbog jezičke barijere mogućnost greš, greške Tokom popisivanja je preko 20 procenata i onda to ne bi bio relevantan popis, ali 55 procenata, još jednom kažem, više od jedne Crne Gore živi van granica naše države. Tako da to smo završili, do kraja godine će finalni rezultat izaći, ostalo je još neke sitnice da se odrade i s tim podatkom već možemo praviti adekvatne strategije. Je li taj popis određen samo tako brojčano ili ste još vas je zanimao možda neki status, čime se oni bave, obrazovanje tih ljudi ili bilo još nekih pitanja ili je samo bio popis da, se, da znamo broj ljudi koji, koji je van Crne Naravno, još a, mnogo podataka je uzeto. Glavni podaci su naravno brojčani. Nakon toga gdje je najveća brojka naše dijespore imamo tačni. Pa u suštini... A, region, kada govorimo o regionu, to je Srbija, kao što Dobar. znate, u Vojvodini veliki broj živi, živi Crnogoraca. Nakon toga je Zapadna Evropa i Amerika, ali... S obzirom da popisom ovim nije uzeta Turska i Argentina, a mi znamo da tamo živi najveći broj naše dijaspore, u Turskoj je broj od preko 300.000 ljudi koji su porijeklom iz Crne Gore, u Argentini je brojka između 50 i 70 hiljada stanovnika. No, Ostala no, pitanja, šta su dios. pokazali ostali podaci? Ostali podaci moraju se urediti zato što i tu imamo jedan problem. Recimo kada emigrira neki građanin Crne Gore, obično emigrira kao fizički radnik, zato što mu je najlakše naći posao preko veza koje već ima u, u dijaspori, recimo doktor medicine će danas emigrirati i zaposlići se kod svog, recimo, rođaka i krenut će dva, tri mjeseca kao fizički radnik, dok se naravno ne snađe i ne obezbedi sebi stan i svojoj porodici i nakon toga će preći e, bez problema i raditi u sektoru medicine. Međutim, zato što je u dokumentaciji već zaveden kao fizički radnik, vi imate podatak da iz Crne Gore Odlazi samo nisko kvalifikovana radna snaga, što naravno nije tačno, nego zbog ovog podatka da se upisuju u zemljama prijema kao nisko kvalifikovana radna snaga, onda mi dobijamo sirove informacije koje često nisu tačne. Mi smo podijelili dijasporu u pet segmentata, to je akademska uh -huh. dijaspora, sportska dijaspora, uh, biznis dijaspora, kulturna dijaspora i, i ostali. Uh, sa tim što, ih, što smo tako podijelili, smatramo da množ, možemo od njih dobiti mnoge benefite i mnoge programe praviti specifične za određenu grupaciju ili za određeni sektor naše, naše dijaspore. I šta sad vi očekujete od konkretno ovog popisa stanovništva? Šta ćete da radite s tim podacima? Šta, odnosno, za šta će služiti ti podaci? Gdje će vam pomoći najviše? U suštini ovi podaci bi trebali da upale sve alarme, jer a, ja se ne slažem da mi trebamo stalno sebe da pravdamo da se s ovih prostora odlazilo stotinama godina. A, je li to a, motiv da, da kažem pa dobro i naredni sto godina da se raseljavamo sve do, do momenta dok u Crnoj Gori niko ne ostane da živi. Moj motiv o, o, i koji bi treba da bude i motiv vlade je kada vidimo velarmantne podatke koliko se ljudi raselilo da napravimo strategije ne samo da te ljude zadržimo van granica Crne Gore jer trenutno imamo jako veliku korist od njih jer Mogu slobodno reći da, da Crna Gora i opstaje, zahvaljujući dijespori. Znam da preko 35 procenata GDP je direktno zavisi od naše dijespore kroz doznake koje šalju a, preko Western Uniona i komercijalnih banaka do turističke sezone, jer kao što znate najveći gosti su upravo članovi naše dijespore i s tim u vezi moramo napraviti strategije i da te ljude i vratimo, vratimo u Crnu Goru, jer kada dobijemo podatke vidimo da je veliki broj i školovane radne snage i svih onih koji nam nedostaju u Crnoj Gori, nadam se da ćemo upaliti sve alarme, napraviti strategiju da privučemo njih i da ih vratimo da ponovo sa nama izgrađuju, izgrađuju Crnu Goru. E, zašto je ovo bitno? Vi vidite da u svim gradovima je nedostatak medicinskog kadra. Nam odlaze doktori a, iz svih gradova. Bojim se da a, bez adekvatne strategije da ćemo ostati u vrlo alarmantnom Stanju i da ovi PISA testovi koji su pokazali gdje se nalazimo će biti još gori ukoliko nam ta strategija i ti podaci ne upale sve moguće alarme. Hvala vam mnogo, gospodine Jakupi, što ste izvoli vrijeme za nas. Hvala vam na pozivu i moram vas pohvaliti da ste jedina medijska kuća koja je dala prostor da i diaspora ima, ima svoj glas.